Dobrodošli u 17. dan serijala Razumijevanje Bitcoina. Današnje pitanje je: troši li Bitcoin energiju uzalud? Jedan od najčešćih mitova u Bitcoinu glasi: troši previše energije. Kažu troši više od nekih država. Ali ajmo stati na sekundu. Troši li Bitcoin stvarno energiju uzalud? Ili možda koristi energiju na način koji stvara veliku vrijednost za ljude? Razmisli, nitko se ne ljuti kad struju troši nešto što ima smisla. Božićna svjetla, samo ukras. Troše puno, ali ih obožavamo. Klima i grijanje, skupi i neefikasni, ali ih svi koristimo. Sušilica rublja, luksuz, ali praktičan. Sve troši energiju, ali problem vidimo samo kad nam se čini da to nije vrijedno truda. S Bitcoinom je isto. Milijuni ljudi širom svijeta svjesno troše energiju da bi osigurali decentraliziran, necenzuriran financijski sustav. Za njih to ima ogroman smisao. Zato pitanje troši li energiju uzalud zapravo ovisi o tome gledaš li na Bitcoin kao nešto što ima vrijednost. Ako ti ne treba, činit će ti se kao rasipanje. Ali ako ti Bitcoin omogućuje sigurnost, slobodu ili zaštitu imovine, svaki kilovat sat ima smisla. Ogroman dio energije na svijetu već se sada troši uzalud. Proizvede se, ali se nikad ne iskoristi. Zašto? Zato što mreže uvijek moraju proizvoditi višak energije. Da budu spremne kad potrošnja naglo skoči. Recimo usred toplinskog vala, kad svi palimo klime. Ali većinu vremena ta energija jednostavno propada. Tu dolazi Bitcoin. Rudarenje se može postaviti bilo gdje. Gdje god ima viška ili jeftine energije. Tako elektrane mogu unovčiti ono što bi inače propalo. A u nekim slučajevima rudarenje čak smanjuje emisije, hvatajući metan koji bi se inače ispuštao u atmosferu. Drugim riječima, Bitcoin ne troši energiju uzalud. On je pretvara iz otpada u vrijednost. Često čujemo da Bitcoin troši kao mala država. Ali nitko ne spominje da mnoge druge industrije troše puno više. Perilice rublja troše više. Rudarenje zlata i nakit 10 puta više. Pomorski promet 50 puta više. Financijski sektor 60 puta više. A građevina više od 400 puta više. Pa ako zovemo Bitcoin energetskim problemom, što je onda sve ovo? Bitcoin je monetarna mreža koja koristi energiju, kao i svaka druga industrija. Ali razlika je u tome što Bitcoin omogućuje financijsku slobodu ljudima bez pristupa bankama. Omogućuje slanje novca bilo kome i bilo gdje, bez dozvole. Pomaže ljudima u represivnim državama da sačuvaju svoju imovinu. I koristi višak energije koju bi svijet ionako bacio. Pa pitajmo ponovno, je li to rasipanje? Ili možda jedna od najkorisnijih upotreba energije na svijetu? Vrijeme je da prestanemo s površnim naslovima i počnemo postavljati prava pitanja.